Dobroveče, pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Višečlana porodica Jovanović iz Stare Pazove ostala je bez krova nad glavom jer im je kuća u utorak izgorela u požaru. U trenutku požara Boban Jovanović sa suprugom Ljubicom i majkom Milevom, sinovima, snajama i unučićima bio je u kući u Fruškogorskoj 3 kada se zapalio odžak u spavaćoj sobi u kojoj su spavala deca. Vatra je zahvatila celu kuću i uništila je. Prethodni dan i noć proveli su u automobilu jer u kući se ne može boraviti. Porodici Jovanović je potrebna svaka vrsta pomoći, odeća, obuća, hrana i smeštaj kako za odrasle članove, tako i za decu. Pomoć možete uplatiti putem broja telefona 061 711 3782 ili uplatom na dinarski račun na ime Jovanović Mileva sa brojem 200 12 88 40 583 90. Hrabri 24-godišnji mladić iz Belegiša Stefan Subotić preminuo je noćas u bolnici u Beogradu. Tužni i u neizmjernom bolu obaveštavamo vas da nas je Stefan napustio i otišao, nadamo se, na neko lepše mesto bez bola i patnje. Neizmjerno hvala na svoj podršci koju smo imali od svih vas, ali njegovo srce nije izdržalo više. Glasi posljednja objava na Facebooku na Stefanovoj stranici. Posle višegodišnje borbe sa limfoblastnom leukemijom, brojnih ciklusa, hemioterapija, zračenja i dve transplantacije koštane srži, njegovo srce nije izdržalo. Stefanova borba podigla je gotovo celu lokalnu zajednicu, ali i Srbiju, koja je od 2017. godine na različite načine preko fondacije Budi human Aleksandra Šapića sakupljala novac, organizovala bazare, koncerte, pozorišne predstave, sportske događaje. Stefan je bio ponosan što je bolest pobedio čak 4 puta i zahvalan svima na neizmernoj podršci, a posle povratka sa lečenja iz Nemačke u aprilu 2022. godine polako se vratio svakodnevnom životu. Upisao je fakultet, počeo da radi u prodavnici IT opreme, trenirao. Sahrana Stefana Subotića biće održana sutra, 27. januara u 14 časova na groblju u Belegišu. U nastavku vesti iz zemlje i sveta. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić izjavio je u Ankari nakon sastanka sa turskim kolegom Mevlutom Čavušogluom da bi Srbija volela da Turska bude važan faktor stabilnosti u našem regionu i da je naša molba da Turska iskoristi svoj uticaj na Prištinu po pitanju primene briselskog sporazuma na Kosovu i Metohiji. Sastanak sa predsjednikom Recepom Tayyipom Erdoganom planiran je za popodne. Ivica Dačić je preneo na konferenciji za medije da je sa Čavušogluom razgovarao i o aktuelnoj situaciji na Balkanu. Izvestilac Evropskog parlamenta za Srbiju Vladimir Bilčik i posrednik Evropskog parlamenta za dijalog sa Narodnom skupštinom Matijaž Nemec borave danas i sutra u radnoj poseti Beogradu, saopštio je danas Evropski parlament. Ova misija prati sastanke u septembru 2022. koje su vodeći evroposlanici održali u Beogradu i fokusiraće se na nastavak saradnje sa Narodnom skupštinom Republike Srbije u oblasti olakšavanja, dijaloga i izgradnje konsenzusa, saopštio je Evropski parlament na svom sajtu. Srbija je danas otplatila 100 milijardi dinara ili oko 850 miliona evra starog duga, potvrđeno je Tanjugu u Ministarstvu financija. I pored te otplate duga, danas država na računu ima 287 milijardi dinara, navode iz ministarstva. Na Beogradskom sajmu danas je otvoren Međunarodni sajam voćarstva, povrtarstva i vinogradarstva Agro Belgrade, a otvarajući manifestaciju ministarka poljoprivrede Jelena Tanasković je istakla da Srbija kroz budžet i na druge načine podržava poljoprivrednike i izvoz hrane iz Srbije. Ponosna sam što smo na sajmu okupili ovako veliki broj izlagača i što ćemo Srbiju predstaviti u najboljem svetlu, rekla je ministarka.
Ministarka zdravlja Danica Grujičić ocenila je da još uvek nije dovoljno dobra situacija sa zakazivanjem pregleda kod specijalista, posebno kod zakazivanja gastroenteroloških i endoskopskih pregleda. Međutim, kako je rekla, to će biti normalizovano u drugoj polovini februara. Ministarka je rekla da će do 31. avgusta svaka bolnica u Srbiji imati skener i da do tada 55 skenera treba da uđe u upotrebu. Navela je da u februaru treba da počne novi krug zapošljavanja najboljih studenata medicine. Uz pesmu Osmehe, druženje i radost, danas su se članovi dnevnog boravka Moj kutak u gradu okupili u oči velikog praznika i slave Svetog Save. Na inicijativu arhijerejskog namesništva Staropazovačkog, na čelu sa protojerejem Stavroforom Zoranom Jovićem i u saradnji sa Društvom za afirmaciju invalida Feniks, svim članovima su uručeni prigodni svetosavski paketići. Okupljanju je prisustvovala i direktorka Centra za socijalni rad Stara Pazova Rada Žugić, koja je izrazila zadovoljstvo zbog dobre saradnje Centra sa društvom Feniks, ali i sa pravoslavnom crkvom. Upravo dobrom sinergijom svih pomenutih ustanova, kao i lokalne samouprave, organizuju se ovakvi događaji koji će, nadamo se, u budućnosti postati jedna lepa tradicija. Stigli smo do sporta. Srpski teniser Novak Đoković će se za finale Australijan Opena boriti sutra od 9:30 časova. Protivnik će mu biti Tommy Paul, Amerikanac sa kojim se do sada u karijeri nije sastajao. Novaku je ovo 10. put da igra polufinale Melburna, a u svim prethodnim bio je uspešan. Sutra oblačno sa snegom uz formiranje ili povećanje visine snežnog pokrivača, a samo se na istoku zemlje kao i ponegde u Banatu očekuju mešovite padavine. Vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Najniža temperatura od minus 2 do 0, a najviša od 0 do 3 stepena. Pred nama dakle hladni dani i to je poslednja informacija u ovim vestima. Vama se zahvaljujemo na pažnji.